Ovim putem želim obavijestiti javnost da je počela vakcinacija u ovom slučaju uposlenika Doma zdravlja Tuzla i to po listi prioriteta i po listi službi koje su inače najisturenije kada je u pitanju COVID-19. Vakcinacija ide doniranim vakcinama. Prostor smo već duže vremena pripremali i obezbijedili. Naravno, taj isti prostor će služiti i za vakcinaciju stanovništva, tako da su uslovi uz poštivanje svih epidemioloških mjera zaista vrhunski, možemo to tako reći, kada je u pitanju vakcinacije za COVID-19. Mi ćemo u toku dana pokušati završiti sve doniranim vakcinama koje smo dobili kada su u pitanju poslovnici Doma zdravlja. A za dalje vidjet ćemo kako će sve.